Danas ću vam predstaviti ekonomičan, prilagodljiv i moderan grijači sustav koji omogućuje 45% uštede energije i veću udobnost. Veliko grijače tijelo ovog sustava omogućuje idealnu distribuciju topline na veoma niskim podnim temperaturama. Osim toga, ostvarit ćete uštedu i zbog niske početne investicije, niskih troškova održavanja, izvanredne trajnosti, prostorija za radijatore i kotlovnice. Grijače trake možemo položiti ispod ili na estrih, na postojeće podne obloge poput drvenih, metalnih i različitih umjetnih materijala. Upotrebljivost ovog sustava je neograničena, omogućuje kvalitetno grijanje svih zatvorenih prostora, stambenih, industrijskih, sportskih, vjerskih i drugih objekata. Postavili smo već 3 miliona metara aluminijskih traka i zagrijali više od 100.000 kvadratnih metara. Kontaktirajte nas već danas i rezervirajte termin sa savjetnikom.